Deveto. Sport i šah. 38. Novak Đoković, kralj Melburna. Bez riječi sam. Izvor Vijesti online, 27. januar 2019. Novak Đoković postao je neprikosnoveni kralj Melburna. Pobjedom nad Rafaelom Nadalom postao je rekorder po broju titula na Australian Openu. Srpski teniser ima ih 7, ukupno 15 Grand Slam trofeja. Pokušavam da ukratko opišem šta se sve dogodilo u 12 mjeseci. Povreda, operacija, povratak. Sada sam tu sa peharom, bez riječi sam. Hvala mom timu jer ovo je pojedinačni sport, ali oni su uz mene u svim trenucima i u najtežim i u najljepšim, rekao je Đoković. Čestitao je svom najvećem rivalu na svemu što je uradio ne samo u Melbourneu, već i u karijeri. Komplimenti Rafi koji se vratio posle teških trenutaka i povrede. Pokazao si i meni i svima zašto si tu gdje si. Ti si definicija borca i primjer borbenog duha, rekao je Đoković.